Ovogodišnji 11. festival kamernih horova u organizaciji muzičkog centra okupit će horove iz Srbije, Turske, Slovenije, Rumunije, Grčke i Bugarske. Oni će svoje programske koncepte predstaviti u prostoru Prve gimnazije i Galerije Narodnog muzeja, dok će završni koncert biti upriličen u holu Druge gimnazije. Mi smo ih nazvali radno-balkanskim konceptima. Oni su u izvjesnom smislu to i zbog toga što većina horova u stvari reprezentuje svoju domaću horsku muziku, kad kombinujući je sa muzikom drugih naroda, najčešće opet balkanskih. Mislim da je to prosto jedna zanimljivost i glavna osobina ovogodišnjeg festivala. Gradski kamerni hor Liceum zajedno sa kamernim muškim horom iz Kragujevca otvorit će 11. tradicionalni festival kamernih horova u prostoru Kneževog arsenala 16. avgusta izvođenjem pesama koje evociraju uspomene na srpsku istoriju. Liceum peva Opelo Stevana Hristića, jednu divnu, izvanrednu muziku, a muški kamerni hor koji ja vodim će izvesti takozvane solunske pesme. Dakle, mi pravimo sublimaciju 1915-2015. godina. Ja sam lično kao Kragujevčanin vrlo emotivno vezan za tu godinu, jer su dva moja pretka, dakle, potpukovnik Živoj Nešić i njegov sin Redov Žarko Nešić, u bataljonu Vojvode Radomira Putnika život svoj dali baš te 1915. godine. Ove godine izostala je podrška Ministarstva kulture, ali je i pored teške finansijske situacije grad Kragujevac uspeo da izdvoji određena sredstva kako bi ovaj tradicionalni festival mogao da se realizuje. Doduše, ove godine trajeće kraće nego prethodnih, ali organizatori kažu da to neće osiromašiti sadržaj na koji su posetioci festivala navikli.